Naš i vaš trend radio slavi 12. rođendan. U studenom 2006. točno u 11 sati i 6 minuta u eteru se prvi put oglasio radio 047 na danas dobro poznatim frekvencijama 106,9, 105,4 i 102,1 MHz. Kasnije je radio preimenovan u trend radio. U malom, ali veselom društvu koje svaki dan priprema program su glavna urednica i voditeljica gosta dana Eva Zadro, glazbeni urednik i voditelj emisije Društvena perspektiva Tomica Jambrošić, tehničar Johnny Grudić koji se brine o kvaliteti zvuka, montaži i džinglovima i Ana Kordić koja računa vodi o informativnom programu. S 12 godina Trend Radio odlikuje i zrelost i prpošnost. Ima nas svih generacija, to je ono bitno, a jednako što je Eva rekla, puno je bitno osim tog generacijskog nekad jaza, preći tu granicu i doći do onog klika gdje je ekipa ekipa. Jer bez ekipe ne možemo ništa činiti, jednostavno radio je zaista takav medij koji je neuništiv koliko god se tehnološki mi razvijali. Radio je onaj koji u stvari, da li je to negdje u jedan u noći ili u tri popodne, podiže atmosferu ili je čini onakvom kakvom je treba činiti u današnje vrijeme kad u stvari fali ljudskosti, a ona je potrebita više nego ikad. Radio je jedan od najstarijih medija, a unatoč konkurenciji i dalje je nezamjenjiv. Ima svoju publiku i ima budućnost. Znanstveno je dokazano da radio nikada neće izumriti. Radio je i dan danas najbrži medij i vrlo vjerojatno će tako i ostati. Radio, potreba radija je u informaciji i sasvim sigurno će tako ostati i dalje. Mi se trudimo i dajemo informaciju koliko je moguće. No međutim, velika je razlika između nacionalnih i lokalnih radiopostaja, pa i televizija, jer kad radite sve, a nemate svoje fiksno radno mjesto, onda ste koncentrirani na puno više, na puno više točaka koje morate riješiti, no međutim, i to ima svoje prednosti, jer naučite jako puno o tom poslu što možda netko drugi ne zna. Kao što naš kamerman možda zna napisati koju rečenicu teksta, kao što vi znate nešto posnimiti, radili ste također na radiju, jednako tako smatram da to zna znanje je nešto što se prenosi dalje i znanje koje sasvim sigurno može pridonijeti u razvitku i boljitku nekog čovjeka. Radio kao najbrži medij značajno doprinosi informiranju javnosti, ali nenadmašan je u stvaranju atmosfere. Atmosfera se tka od glazbenih niti. Svaki trenutak koji provodimo u životu, mnogi detalji nas mogu obuzeti na svoj način, ali glazba je ta koja smiruje. Znam ne samo iz posla ovog radijskog, nego cijeli život živim glazbu, prema tome mislim da imam pravo to izreći onako potpuno. Brojne su emisije koje ovaj radio čine jedinstvenim, poput Pomicanje granica i Društvene perspektive. A što se tiče Društvene perspektive, da, ona je baš taj pokazatelj što je moguće izvesti na radiju. Znači, jedna lijepa priča u nekih pola sata programa sa glazbenom pauzom, mogućnosti su jednostavno neiscrpne. Unutar jednog gosta dobiješ toliku širinu, toliku priču, toliko ti se otvara novih momenata da je to nešto posebno. A nešto posebno dogodi se svakog dana kroz najslušaniju i najgledaniju emisiju Trend radija i Trend televizije Gosta dana, u kojoj su gostovali svima dobro poznati Stjepan Hauser, Stipe Božić, Franka Batelić, Žak Houdek, ali i brojni divni ljudi koji neizmjerno doprinose razvoju našeg društva i od kojih svi mi puno učimo. A ono što je najvažnije, svi ti ljudi su dali novu dimenziju meni i ja sam postala s njima bolji čovjek i jednako tako sam izrasla u nešto i naučila nešto što apsolutno nikad ne bi znala. Zato ne samo da se zahvaljujem što svi oni dolaze u ovaj studio, što mi skupa radimo, ne radim ja to emisiju, mi skupa radimo, svi ti gosti rade sa mnom tu emisiju na pola sata. Zahvaljujem se zato što sam zapravo ja puno toga naučila i zahvaljujem se što sam uopće dobila priliku da to radim. Ovaj još uvijek mladi rođendan, mala i duhom mlada ekipa obilježila je veselo, ali radno, jer program mora teći. Mi smo tu zbog vas svaki dan.